Osnovna poruka ženama povodom Evropske nedelje posvećene prevenciji raka grlića materice je da je reč o malignoj bolesti koja se može sprečiti ranim otkrivanjem. I pored toga, Srbija spada u red zemalja sa najvećom stopom oboljevanja i umiranja u Evropi. Ovo je zabrinjavajuće obzirom na činjenicu da se sa sigurnošću zna da ova vrsta kancera pripada grupi najpreventabilnijih vrsta raka. Javno-zdravstvenim aktivnostima u zajednici, vakcinacijom i profilaktičkim merama može se uticati na smanjenje broja novoobolelih žena, a ono što je najvažnije, redovnim preventivnim pregledima kod ginekologa može se uticati na otkrivanje ove bolesti u početnoj fazi kada je izlečenje potpuno, a umiranje od ove bolesti može se svesti na najmanju moguću meru. Učestalost oboljevanja i umiranja u velikoj meri zavisi od uspešnosti sprovođenja preventivnih programa. Iako se nacionalni program za skrining raka grlića materice u našoj zemlji najavljuje godinama unazad, on je do sada zaživeo u samo 18 domova zdravlja, od ukupno 159 koliko ih ima u Srbiji. U Mačvanskom okrugu se zbog nedostatka stručne i tehničke podrške još uvek ne sprovodi organizovani skrining raka grlića materice, ali to ne znači da žene ne mogu same da kontrolišu svoje zdravlje kod izabranog ginekologa. Ovom prilikom upućujem apel ženama da zakažu pregled kod svog izabranog ginekologa i da redovno kontrolišu svoje zdravlje. Preventivni pregledi omogućavaju ne samo otkrivanje raka grlića materice u ranoj fazi, već i prekanceroznih promjena, čijim se uklanjanjem sprečava nastanak oboljenja. U razvijenim zemljama, u kojima se organizovani skrining programi uspješno primenjuju već nekoliko decenija, zabeležen je dramatičan pad smrtnosti. Dobar primjer je Finska, gde je stopa smanjena za čak 80%.